Dok u regionu preovladava bruka i sramota, preko bare u Sjedinjenim državama, zastupnici u Kongresu se pokušavaju riješiti svoje sramote, Donalda Trumpa. Zastupnički dom Kongresa je jučer izglasao odobravanje rezolucije kojom se poziva Trumpovo uklanjanje sa dužnosti putem 25. amandmana. Aktuelni potpredsjednik Pence je odbio poziv na upotrebu 25. amandmana, što je popločalo put Američkom kongresu da glasa o opozivu, to jest impeachmentu. Sjednica Kongresa o opozivu Trumpa zbog 6. januara smrtonosnog napada na Kapitol je započela debatom, a preko 5 republikanaca je najavilo da će dati podršku demokratima i glasati za opoziv. Članovi Kongresa su u nastavku sjednice glasali o pravilima opoziva. Njih 222 glasalo je za, dok ih je 211 bilo protiv. Svi demokrati su glasali za, dok su svi republikanci bili protiv. Sada slijedi debata o usvojenim pravilima o opozivu koju će voditi predsjedavajuća zastupničkog doma Nancy Pelosi. Dok se odlučuje o Trumpovoj diplomatskoj sudbini, Kapitol osigurava Nacionalna garda, a FBI je naveo da će u istrazi ranijih nereda koja se vodi širom zemlje prevrnuti svaki kamen.